Pokrajinska vlada u posljednje 4 godine posebno je vodila računa o razvoju manje razvijenih opština, sela i ruralnih sredina. Te je ovaj projekat dokaz brige o mladima u manjim sredinama, rekao je predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić prilikom otvaranja sportske hale u Selenči. Kad smo u Selenči izgradili pre nekoliko godina dečji vrtić, izgradili zajedno sa opštinom i tribine na stadionu, u park, evo sada i sportsku halu za ovo važno mesto u kome ima mnogo dečice koje nisu imale adekvatno uslove za bavljanje sportova. Da bismo zadržali našu decu na selima, moramo da im pružimo onu vrstu mogućnosti da se bave sportom, da se razonode, da odrastaju kao što odrastaju deca u gradovima. Zbog toga je ovaj objekat toliko važan. U Baču ne postoji mesto bez sportskog terena i sala za rekreaciju, rekao je predsjednik opštine Bač i pojasnio na koji način je poboljšan kvalitet života građana Bača u prethodne 4 godine. Ovo je jedan od objekata koji smo u nizu ove Slatkovićeve ulice uradili, od jaslica, dečeg vrtića, sportskog stadiona. Jedan sledeći projekat je izgradnje jednog terena sa veštačkom travom, jednog olimpijskog bazena, i to ćemo raditi u naredne 4 godine. Ono što je najveći po meni uspeh što smo radili u Selenči, to je komasacija zahvaljujući izvršnom veću Vojvodine. Uradili smo premer zemljišta i građevinskog rejona, prvi u Srbiji na onaj način da se satelita kontroliše kompletna situacija dole i građevinskog i van građevinskog rejona. To je najveći uspeh. U narednom periodu obavit će se opremanje hale sportskom opremom kako bi mladi veoma uskoro mogli da koriste ovaj prostor za fizičku aktivnost i da rekreativci mogu da obavljaju ovde svoje aktivnosti, pojasnio je predsjednik opštine Bač.